U replici na završne riječi dvije strane u prvostepenom postupku pred Haškim tribunalom Karadžić je rekao da nije želio ratno stanje, te istakao da nisu tačni navodi tužilaštva da je naredio da ne Srbi ne mogu da se vrate na svoja ognjišta odakle su otišli i u završnoj riječi poručio da očekuje da ga tribunal oslobodi optužbe za genocid i ostalih tačaka optužnice. Nisam želio da se narod militarizuje. Pravo povratka izbjeglicama je regulisano sporazumima. Bosna i Hercegovina kao unitarna država ne bi mogla biti prihvatljiva ni Srbima ni Hrvatima. Prihvatili smo da izađemo iz Jugoslavije, ali da dobijemo nešto. Napominjući da su mnogi strani zvaničnici govorili da je on tvrdio da se rat u Bosni i Hercegovini mogao izbjeći i riješiti drugim sredstvima, Karadžić je ponovio da je njegova pozicija bila riješiti sve za pregovaračkim stolom. Jasno sam govorio da će se svi vratiti na svoje ko bude želio i ko bude htio. Prije rata u Bosni i Hercegovini jasno sam poručio da je moguća sekularna država u kojoj bi živjeli muslimani, Srbi i Hrvati i tu smo se ja i Alija Izetbegović usaglasili. Karadžićev pravni savjetnik Peter Robinson je prethodno zatražio odbacivanje krivice za genocid, navodeći da Karadžić nije znao za masakr nad hiljadama muslimana u Srebrenici 1995. godine. Bila bi velika nepravda osuditi dr. Karadžića za žrtve u Srebrenici i za zločine koje on nije počinio. A genocid je jedan od njih. Prema tome ja tražim od pretresnog vijeća da utvrdi da dr. Karadžić nije kriv po tačci 2 optužnice. Hvala vam. Robinson je dodao da je činjenica da Karadžić nikada nije planirao niti naredio nikakva pogubljenja. Ukoliko ste uvereni da je dr. Karadžić planirao ili naredio pogubljenje više hiljada zarobljenika iz Srebrenice i da je to bio deo nekog udruženog zločinačkog poduhvata zajedno sa generalom Mladićem, kako to tvrdi tužilaštvo, onda bi mu trebalo izreći kaznu koja bi obezbedila da će i on također umreti kao zarobljenik, kao oni koji su izgubili živote na poljima u ekonomiju u Branjevu, na Brani u Petkovcima i u školi u Orahovcu, ali time biste učinili veliku nepravdu, jer činjenica je da Radovan Karadžić nikada nije planirao niti naredio nikakva pogubljenja. Karadžić je rekao da mu je, kada je pitao komandante bosanskih Srba o ubistvima za Srebrenicu, rečeno da je to ništa i da su sve to laži. Potom se obratio sudijama rekavši, ne sumnjam u ishod suđenja, bit ću oslobođen, prenijela je agencija AFP. Haško tužilaštvo je u replici istaklo da se radi o iracionalnom negiranju zločina, zbog kojih je za Karadžića zatražena doživotna kazna zatvora. Tužilaštvo je završnu riječ dalo 29. septembra, navodeći da je bivši predsjednik Republike Srpske bio pokretačka sila politike etničkog čišćenja tokom rata u BiH, da se ponašao kao mafijaš i da je bio lažov. Karadžić je poslije višegodišnjeg bjegstva uhapšen u Beogradu u julu 2008. godine i izručen tribunalu, a suđenje mu je počelo u oktobru 2009. godine. Tužilaštvo je iznošenje dokaza okončalo 25. maja 2012. poslije svjedočenja 195 svjedoka. Iznošenje dokaza odbrane počelo je 16. oktobra 2012. godine i završeno je 1. maja ove godine poslije svjedočenja 238 svjedoka. Predsjedavajući sudija Oh Gon Kwon ocijenio je da je zbog obima materijala ovaj slučaj bez presedana, a agencije navode da se presuda očekuje krajem 2015. godine.